Na Beranovcu seniori su vozili 25 krugova u ukupnoj dužini od 130 km. Vodila se veoma dinamična i brza trka. Ekipa borca nastupila je sa samo tri takmičara protiv mnogobrojnih ekipa Partizana iz Beograda, Metalca iz Kraljeva i ostalih klubova, ali dobrom taktičkom i prevashodno svojom fizičkom spremnošću uspeli su da odvezu odličnu trku. U odlučujućem begu, kada se formirala vodeća grupa od osam takmičara, negde na polovini trke, sva trojica bočevih biciklista bili su napred. U odlučujući napad pet krugova pre kraja trke krenuo je takmičar metalca iz Kraljeva Dušan Rajović, koji inače nastupa i za profesionalnu ekipu Adria iz Novog mesta. Taj napad jedini je pratio Marko Danilović. Njih dvojica su iz kruga u krug povećavali prednost i pobjednika je odlučivao sprint u kome Rajović osvojio šampionsku titulu, dok je Danilović ovaj put morao da se zadovolji drugim mestom. Dobar nastup imao je i Stefan Stefanović, koji je kontrolisao bicikliste Partizana i sa njima došao na cilj. Uspeo je da osvoji četvrto mesto, što je sa plasmanom Jovana Rajkovića u prvih 15 bilo dovoljno da borac ekipno osvoji prvo mesto ispred Metalca i Partizana. Juniori su imali također dobar nastup, svi članovi ekipe došli su u glavnoj grupi iza dvojice takmičara, koji su se odvojili i sprint je odlučivao o bronzanoj medalji. Nažalost, pojedinačno nije uzeta medalja jer je Bogdan Milošević osvojio četvrto mesto, Veljko Vučićević bio je peti i Dimitrije Jeremić šesti, ali je to bilo dovoljno da ekipa borca osvoji prvo mesto. U ostalim uzrasnim kategorijama poletarac Matija Peković osvojio je treće mesto, a među prvih deset bili su plasirani i mlađi kadet Boško Veličić i kadet Jovan Đumić, dok je ekipa kadeta bila treća. U kategoriji Masters Miroslav Bogdanović osvojio je treće mesto. U Erdeviku je vožena disciplina pojedinačni hronometar. S obzirom da klub ne poseduje specijalne aerodinamične bicikle za ovu disciplinu, odlučeno je da seniori ne nastupe, već da energiju čuvaju za drumsku trku. Kod juniora četvrto mesto osvojio je Bogdan Milošević, kod mlađih kadeta Boško Veličić osvojio je peto mesto i poletarec Matija Peković deveto mesto. Medalje su osvojili veterani borca u kategoriji Masters, Toni Smiljanić osvojio je prvo, a Miroslav Bogdanović drugo mesto.